Zovem se Sreten Madić, rođen sam u selu Obrenovac, učesnik sam Narodno-oslobodilačkog rata od 14. aprila 1943. godine. Bio sam u Nišavski partizanski odred, Pirotski partizanski odred, Lužnica i tako dalje, 22. divizije. Kao maloletnik sam otišao u partizane. Imao sam svega 15 godina. Pa bilo je najviše piroćana to je bilo. 16 piroćki. 16 piroćki. Bilo je. Piroćanci su prvi oslobodili Lužnicu, Babušnicu, Stol, Strelac, Studenu i tako dalje. I izginuli su dosta, onda na Kosovo, pa dalje. Tako da imamo dosta palih žrtava. Imamo oko 2000 Piroćanaca koji su poginuli u Drugom svjetskom ratu. Jer ovo, pazite, to je najveći praznik, kaže, koga je svet ikada slavio 9. maj. Jer je u noći između 8. i 9. potpisan u Berlinu kapitulacija Nemačke i to je bio veliki praznik u svim zemljama, jer u Evropi učestvovalo nekde oko 67 zemalja. Na sva tri kontinenta, Evrope, Azije i tako dalje, u američkom kontinentu nije bilo. Negde oko 60 miliona ljudi je stradalo. Tako da taj dan su plakali oni čiji su sinovi ili muževi ostali živi, a plakali su i oni čiji se nisu vratili. Kod nas prvi rat se završio tek, ima jedan podatak, 15. maja, međutim skoro sam našao u štampi da se kod nas ratovalo čak do 28. maja. Neka ustaška grupa od 4000 pokušala je da se domogne granice sa Austrije, ali je bilo opkoljeno od strane partizanskih jedinica. Tu se u mjestu zvano Odžaci, koje je danas u Bosni, a onda je bio pod Hrvatskom, tvrdilo i tu se ratovalo skoro 10 dana, gdje je poginulo 1200 partizana i dva komandanta i oko 3000 tih ustaša, ali opet jedna grupa je uspjela da se probije do mogne Austrije gdje su bile angloameričke snage. Tako da u Evropi kod nas najduže se završio taj drugi svjetski rat. A uopšte tek 2. septembra 1945. godine kapitulirao je Japan posle one Hirošime i Nagasaki gdje su Amerikanci bacili bombe. Oni su bili toliko fanatici da ni onda se nisu predali i tek 2. septembra se predali Crvenoj armiji. Su više cenili Crvenu armiju nego Amerikanske snage. Kako se zovete, samo nam kažete? Ja se zovem Jovanović Gradimir.